konkretno, ove godine se odlično pokazao hibrid 0710. Odlično je podneo ove ekstremne uslove, prinosi su, da kažem, odlični za ovu godinu, kreću se na nivou nekih 5 do 6 tona po jutru. Ajde kažem, imali smo malo sreće sa padavinama, tako da prosjeku odlično je bila. Uglavnom kod Pionira mi se sviđa zato što su stabilni kako u dobrim godinama, a posebno je to izraženo u ovakvim godinama kao što imamo priliku ove godine. Tako da to je nešto osnovno, stabilnost u proizvodnji. Konkretno radimo danas 0710, on se odlično kombajnira, vlaga je nekih 16-17, prinos je odličan, tako da izuzetno smo zadovoljni. Nastavljamo normalno saradnju, oslanjamo se na ove standardne hibride koji su se odlično pokazali i uvek je da isprobavamo hibride koji su novi. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.